Poštovani gledalci, ovog trenutka počelo je drugo poluvreme. Sjajne utakmice koju gledamo u hali Kej. Trojkom počinju gosti. I to Marko Stojadinović, njegov šesti poen, poen prednosti za Pirot. Sjajnu utakmicu gledamo u hali Kej sa mnogo preokreta. Pirot u beloj opremi, ako niste od početka sa nama, lider prvenstva, Beogradski Radnički. U crvenoj, smenjivali su se posebno u drugoj četvrtini ekipe u vođstvu. Najbolja partija Pirota u sezoni, ako imamo snage, bit će ovo do kraja spektakl, jer gosti imaju dužu klupu. Dimitrije Đorđević, 4 trojke bez promašaja, 14 poena, poen manje, Dušan Filipović, odlični Đolić, Vuk Vasić, Borko Đorđević. Ostanite sa nama, očekujem zaista dobru utakmicu i u nastavku. Nikola Đolić sad ima 2 slobodna bacanja. Pogađa Johnny prvo, njegov 9. poen. Evo i drugog, treći igrač sa dvocifrenim učinkom u našoj ekipi. Za goste, najbolji pojedinac u prvom delu, pričao sam da od njega je preti najveća opasnost, Koča Jovović sa loptom na poziciji pleja. Šteta što ovo nismo presekli, Koča Jovović za 3, nema trojke, igrača sa brojem 55, Ognjena Ivkovića. Tu su još sa brojem 14, Gazi Begović, 34 je Stojadinović i fali mi 5 igrač, odmah ću vam reći ko je to, Đolić i Marko Đorđević. Njemu sam smanjio 1 poen, sada i on ima dvocifren učinak, 11. Imali faula u napadu, nema, kažu sudije, ali nema ni koša za goste. Borko Đorđević hvata loptu. 52-47 vodi Pirot. Kakva utakmica, strašna utakmica. Đolić! A sa brojem 11, 5 igrač u gostovom timu je Lazar Kovačević. Za 3, nema trojke Stojadinovića. Piro dodaje gaz, Đolić prolazi, Đolić! Trojka Đolića, Marko Boltić traži timeout, Piro ima plus 10. Ovo je najveća prednost na utakmici u ovim trenucima. Marko Boltić prinađen da traži timeout. Kakav početak u nastavku, uživanje ovo gledati.
Jovović kombinuju centri gostujućeg tima, Dimitrije Đorđević za malo da ukrade ovu loptu, ističe napad, još dve sekunde i šteta iz odbojke pogodio Kovačević, prvi poen za njega. Napad preko Dušana Filipovića. Oni su sada preuzeli odgovornost. Avramović, Vasić igra dobro odbranu. Snažan je, izuzetno snažan Radomir Marojević. Odbijaju se naši od njega kao od stene, osmi poen. Đolić, kakav početak drugog poluvremena za Đolića. 9 poena, ukupno 17. Marojević, njegov 10. poen, 61-53. Filipović dobro prolazi, na tri na njega Avramović, Đolić, Filipović, za tri, nema trojke, ne može do lopte Borko Đorđević. Marojević, faul u napadu, nije bio u polukrugu. Nije bio u polukrugu Dušan Filipović. Ovo je sigurno faul u napadu. Konačno jedna... Đorđević nije pogodio, njegov prvi promašaj. Sada je nagazio tamo liniju, jeste, Avramović bio blizu, Marko Spasić. Proletelo je 4,5 minuta igre u ovoj četvrtini. Nisam stigao da vam kažem ni da Pirot bio bolji u skokovima, u asistencijama, u procentu za 3 poena. Ostalom, zato imamo i vođstvo. Statistika je varljiva i ne treba se na to oslanjati. Da vidimo sada Đolića, ono što gosti imaju je duža klupa i mnogo veći broj visokih igrača. Šteta što nema Miloša Vukićevića, ali o tom potom da mi gledamo ovu utakmicu. Pirot ima plus 8. Dimitrije Đorđević za Borka Đorđevića. Dimitrije Đorđević i Stojadinović na zemlji, na drugoj strani poentira Jovović, njegov 15. poen, 61-55, imali smo plus 10. Ali izjednačena utakmica, pravi rat na parketu, Marojević je sada napravio faul, Marojević pa nije svestan nikoliko je jak. Šalim se ja, Piroćanci kažu vezao kosku, ali ponekad prekomerna upotreba sile i kažnjeno je to ovoga puta prekršaj. Đolić, mirna ruka Nikole Đolića. 10 poena u ovoj četvrtini, 11, ukupno 19. E, sada čekujemo neku mini seriju
Filipovića i Borka Đorđevića, ne može ni Jovović, baš svaki put da pogodi, skok Uglješe Radulovića, Đonlić u kontri, sam Dimitrije Đorđević, bomba! Peta trojka Dimitrije Đorđevića, plus 11 ima Pirot, 66-55. Duge ruke Borka Đorđević u odbrani, Dimitrije Đorđević, Borko Đorđević je ispratio. O, kakva energija naših momaka. Probudila se hala, gosti negoduju. Ali Pirot u ovim trenucima igra sjajno. 4-0-3. Čujete ove zvižduke naše publike. Slađan Stojković jeste legenda naše košarke, predstavnik kluba. Rekao bih da je ovo pritisak na sudije. Nadam se da neće popustiti. Nadam se da neće popustiti. Imali smo i mi šta da prigovorimo u prvih 15-ak minuta utakmice. Gosti kreću u novi napad sa brojem 9 Dilparić. 44 Krtolina. Sada pod koše Marojević. 12. poen. 6 u ovoj četvrtini. Drži ih u igri, da tako kažem. Iskusni Marojević. Dimitrije Đorđević. Borko Đorđević. Pa ovo je bio faul, ja ne znam. Gurnuo je, nije mogao da se zadrži Marojević. Džaba gosti negoduju. Po inerciji, nije to bio preterano oštar faul, ali odgurnuo je sleđa našeg centra. Borko Đorđević cepa mrežicu. Njegov 14. poen. I 15. 17. ima Dimitrije Đorđević. 15. Dušan Filipović. Vuk Vasić je na parket. Sjajna, sjajna atmosfera. Iako je, pa možda jedva 150 ili 200 ljudi u hali Kej. Pokajaće se oni koji nisu bili večeras, bez obzira na rezultat. Ne kažem to zato što Pirot vodi. Odavno nismo gledali bolju košarku u hali Kej. Čak i u onoj sezoni kada smo igrali KLS. Vuk Vasić menja Borka Đorđevića, ispraćen ovacijama. Lopta za Pirot, Dušan Filipović, Đonlić, Dimitrije Đorđević, Vuk Vasić i Uglješa Radulović. Pod košem dva mladića, pogrešio je Đonlić. Jeste, Petar Perović bio blizu, blizu sudija. Krtolina, Perović, Dilparić, odmara se Jovović, Avramović, Perović, pogodio je, da li je vreme isteklo, traži Marko Spasić istek vremena. Perović bukvalno u poslednjoj sekundi, 70-59,
Filipović do kraja. 17. poen Dušana Filipovića. 17 ima Dimitrije Đorđević. Za tri, nema trojke za goste. Loš procenat imaju u šutu za tri poena. Perović pogodio je praktično sa zemlje Petar Dilparić, njegov četvrti poen. Đolić, žestoka odbrana gostujućih igrača. Đolić nije imao snage do kraja. Kontra gostujućeg tima, šesti poen Dilparića. Sada mini serija gostujućeg tima. Timeout traži Marko Spasić. 72-63, minut 39 do onog malog predaha od 2 minuta. Treba izdržati ovaj nalet. Kakva borba, kakva utakmica. Ponavljam još jednom, zone koji su se uključili, možda kasnije, Radnički je lider druge muške lige bez jednog poraza, 11 pobjeda. Pirot, znate već, skor 6-5. Dimitrije Đorđević, Stojković je na parketu umesto Đolića, treba mu mali odmor. Stojković, odnosno Dimitrije Đorđević, Filipović. Blok Vuka Vasića, Filipović. Šteta što ovo nije ušlo u kontri Avramović. Avramović, faul Uglješe Radulovića. Faulirao igrača sa brojem 34, Marka Stojadinovića. Tek drugi faul naših košarkaša. To je dobro, još dva mala faula imamo. Da sprečimo goste u napadu, šta uradimo, uradimo. Dilparić, faul Vuka Vasića. To je taj treći. Na zemlji je bio prekršaj. Marko Stojadinović, Dilparić, evo Avramovića, Dimitrije Đorđević ispred njega, Perović, kapiten gostujućeg tima igra protiv Vasića, pao! Kakva banana Vuka Vasića! Znate šta ja volim da kažem, gde si krenuo s cvetom u kosi? A Vuk Vasić, šteta što ovo nije prošlo, šteta što ovo nije prošlo, faul čini mi se košarkaša sa brojem 14 ili 44, nema Gazibegovića na parketu sa brojem ipak 44 ili 34, nije ni važno, to je za vas u ovom trenutku manje važan podatak. Radulović pogađa prvo slobodno bacanje. Njegov prvi poen večeras. Ali kada je najvažnije, plus 10, plus 11 ima Pirot. 74-63. Stojadinović. Perović. Vasić, kakvo požrtvovanje, kakva borba, momci su izginuli večeras.
Mislim na izabranike Marka Spasića. Ako dobiju, bit će ovo zaista velika pobjeda. Ali rano je da pričamo o tome. Rano je da pričamo o tome. Imamo još jedan mali faul. Treba se odbraniti. Treba sada praviti faul. Ne na ulaz, ne ovo. Ne ovo. Dobro. Greška. Šesti poen Avramovića, imaće i dodatno slobodno bacanje. Na prvom koraku je trebalo napraviti faul. Ali, ajde da kažem, plaćamo danak neiskustvu. 74-65. 17,2 na semaforu. Važan skok Uglješe Radulovića. Filipović. Sada nam koš treba zbog sigurnosti pred poslednju četvrtinu. Filipović, Radulović, Radulović pogađa. Četvrti poen Uglješe Radulovića i traži ličnu grešku. Mislim da je u pravu naš krilni centar, krilo, kako već, kada nema Vukićevića, mora onda igra na centarskoj poziciji. Pirot ima plus 11 pred poslednjih 10 minuta. 76-65. 28-21 smo dobili ovu četvrtinu. Gosti samo drugu dobili 25-22. Prva i treća pripala Pirotu, ali sada treba ovo odbraniti. Plus 11. Sa samo 7 igrača smo igrali večeras. 8, dobro, Stojković, i zaboravio sam Vladu Stefanovića. Gosti, mnogo više izmena, mnogo više prostora za kombinatoriku. 19 poena Đolića, 4 ima Radulović, 17 Filipović, 17 Dimitrije Đorđević, 4 Vasić i 15 Borko Đorđević. To su naši junaci. Kod gostiju Marojević 12, 15 ima Jovović. Sve ostale igrače smo sveli na 6 do 8 poena. Krtolina dve trojke, jednu trojku samo u trećoj četvrtini ubacili gosti. Pirot dve, a znate koliko nam je taj šut za tri važan. Počinje rasplet. Odmorio se Jovović, Jovović, Perović, Stojadinović, Avramović i sa brojem 44 Krtolina. Faul Vuka Vasića. Za Pirot su na parketu Stojković, Dušan Filipović, Dimitrije Đorđević, Vuk Vasić i Uglješa Radulović. Dva bacanja, ne za Krtolinu, moja greška, nego za kapitena Perovića. Nije pogodio Perović prvo bacanje. Plus 11 ima Pirot. Ni drugo ne pogađa Perović. Kome sada faul? Dosuđen izgleda Stojkoviću ili Dimitriju Đorđeviću. Ne vidim tamo semafor. Iz ovog ugla nije ni vaš. Lopta sa strane za gosta. 9.45 do kraja. Umalo da ovo preseče Filipović. Avramović, Avramović, blok Krtoline, Avramović za tri, nema trojke, skače Vuk Vasić, hvata loptu Stojković. Možda da im sada zabiberi Stojković nekim prodorom ili trojkom. Stojković ipak
Lopta ide do Dike Đorđevića, kako je video, kako je video Vasića, kao Teodosić pre neki dan u ABA ligi. Šesti poen za Vasića. Krtolina ne pogađa. Gosti u konfuziji. Nemaju rešenja u ovim trenucima. Stojković, sam je Đorđević. Šteta što ovo nije ušlo, taman da kažem, utakmica života Dimitrija Đorđevića. Lična greška Vuka Vasića. Treća lična greška za našeg, pa ne mogu da kažem centra, zbog kilaže, zbog visine. Ipak je on tek krilni centar. Đorđević ga menja. Borko Đorđević, Marojević, teški centar Radničkog na parketu. Na drugoj strani. Borko ima tri penala do sada. Ili dva, ipak dva. Ima tu još prostora. Avramović protiv Radulovića. Avramović. Jovović. Nije pogodio Jovović. Dva slobodna bacanja za najboljeg gostujućeg igrača. 8:32. 8:32 na semaforu. Do kraja utakmice. Stojković, četvrta lična greška. Kaže da nije ni dotakao protivničkog igrača. Savetuje ih tamo i Ivica Lakićević. Svi na našoj klupi. Naravno, pa ajde da ne preteram da kažem, i doktor Filip i svi ostali, da ne kažem u transu, ali zaista prate bez daha ovu utakmicu. Koča Jovović, paklen igrač, neka on ispuni svoju normu, ali da ne igraju ostali igrači Radničkog do kraja. Filipović. Filipović. Ponovo sjajna asistencija. Sada Bokada tamo. Nije Marojevića, nego mislim... Pa da, ipak je Marojević bio. Avramović. Jovović. Ulaz. Krtolina za tri. Trojku pogađa Mihajlo Krtolina. 11. poen. Ovo kao da je bila infuzija za goste. Vraćaju se u utakmicu. 78-70. Sada vreme stoji. 8 minuta. Tek 2 minuta igre u ovoj četvrtini. Mali rezultat. 5 poena za goste. Jedino oni poeni Borka Đorđevića za Pirot posle asistencije. Odnosno Vasića posle asistencije Dimitrija Đorđevića. Ima ovde još mnogo, mnogo da se igra. 78-70. Sitne provokacije sa klupe gostujućeg tima, kasne pri svakom izlasku na parket, ali gledam i Vasića i Stojkovića, kako bodre sa igrače na parketu. To je recept za pobedu. Đonlić, faulira Nikola Đonlić. Perović je napravio ličnu grešku na zemlji. Ovo nije dobro, tek prvi faul za goste, 4 su već napravili košarkaši Pirota. Ne mora to ništa da znači. Loše su započeli izvođenje slobodnih bacanja u ovoj četvrtini košarkaši sa Crvenog krsta. Avramović, pa imali ovde kontakta, imali faula. Ponovo ide za Burek Avramović. Borko Đorđević se bori za loptu. Perović i Đonlić, Marojević, Jovović.
mrtva lopta, kažu sudije, a mislim da je Borko Đorđević zadržao u terenu. Nema veze, strelica pokazuje da će pripasti našem timu. Mislim da je onako bila za Pirot. 7-11 do kraja. Đonlić, Perović igra žestoku odbranu. Filipović, lična greška Avramovića. Pa ne mogu baš da rade šta hoće. Gosti, jeste dopuštena nešto čvršća igra, ali sada izlazi Perović umesto njega, mislim da je Stojadinović na parketu. Filipović, još 7 sekundi do isteka napada. Filipović za 3, trojka Dušana Filipovića. Treba li da pričam koliko važan poen? 20 iza njega, imamo plus 11. Marojević na mišiće, sada i dobra leđna tehnika, nije mogao da ga zustavi Borko Đorđević. Filipović, Đonlić, Borko Đorđević, blokada Marojevića. Sada se buni Borko Đorđević, ali bez razloga, mora to čvršće, mora jače. Kao od brega je odvaljen Marojević. Pominjao sam, velika trakcija je bio Zoran Tasić, 72. kada je imao 215, tada su samo Rusi imali, odnosno SSSR, te visoke igrače. Jovović, Koča Jovović, traži blok, sada Borko vraća blokadu. Dimitrije Đorđević, Uglješa Radulović ide na zakucavanje. Dobro da nije povređen, na nogu mu je pao igrač sa brojem 18, Perović, drži se za taj desni zglob. Uglješa Radulović, treći timski faul za goste. 5:57. A u vreme kao da stoji. Naravno, želeli bismo da prođe što pre, ali ima ovde još mnogo da se igra. Uglješa Radulović, 4 poena do sada. Siguran Uglješa Radulović, 5. poen. Šesti za Uglješu Radulovića, svih 6 poena u ovih 15 minuta, a to je najvažnije, to se računa kada se lomi utakmica. Marojević, Borko Đorđević, udvaja tamo i Uglješa Radulović, Marojević, Jovović, Krtolina, nema koraka, pogađa Mihajlo Krtolina. Njegov 13. poen. Filipović. Za Borka Đorđevića. Od noge Borka Đorđevića. Pirot ima plus 10. Mora čvršće, mora jače. Menja Borka Đorđevića Vuk Vasić. To mu kaže i Marko Spasić. Nema u ovim trenucima oslanjanja na sudije, na faulove. Svaka lopta mora da ide snažno, visoko, da se zakuca, ako je to moguće. A Krtolina ne pogađa, Vuk Vasić koristi malo i lakat, ali onako uz mnogo autoriteta pokazuje da je ovo hala kej, da je ovo često neosvojiva tvrđava za rivale. Filipović za Uglješu Radulovića! Koš Radulovića i dodatno slobodno bacanje, njegov 8. poen.
Evo ovako mora i Borko, svi moraju ovako do kraja. Na nož. Trener Niškog-Radničkog, legendarni Glišović je svojevremeno govorio, on i Duca Nenković, glava na glavu, kopito na kopito, pa vi čitajte između redova. To je bilo polufinale protiv Hamburger Sportvereina. Sada Perović pogađa. Đolić u kontri. Smiruje ipak Đolić. Smiruje ipak Đolić. Osmi poen Perovića. 4-22 do kraja. Dimitrije Đorđević. Sada nam treba jedna njegova trojka. Dimitrije Đorđević ide na ulaz. Gosti su izašli iz bonusa. Do kraja možda odlučuju i slobodna bacanja. Ne možda, nego sada je potrebna i mirna ruka. Što bi rekao Njegošu, lako je lako, dobar biti na muci se, poznaju naciji. 18. poen Dimitrije Đorđevića, 19. Ovo je njegovo veče. Ovo je njegovo veče. 87-76 plus 11 ima Pirot. Marojević faul u napadu. Marojević, mislim da je to peta lična greška za njega. Nervozan je, prigovara sudijama, ali sve ste videli, Marojević izlazi iz igre, sada će nam biti lakše pod košem. 34, Marko Stojadinović će igrati centra. Pirot napada, Đonlić, Filipović, Dimitrije Đorđević, Dimitrije Đorđević, Vuk Vasić fauliran. Pametno igraju naši momci u ovim trenucima. Pametno. Dug napad, lopta pod koš, asistencije. I u prvom poluvremenu smo imali mnogo više asistencija. Vidjet ću statistiku na kraju. Ipak sve sam radim, nemoguće je sve ispratiti, nadam se da se ne ljutite. Naravno da je bilo i mnogo grešaka, ali Pirot igra jedno od najboljih partija od kako ja radim ove utakmice. A boga mi, 23 godine su iza mene. Dobro je, nije pogodio drugo Vuk Vasić. Jovović za tri, Krtolina, nema trojke. Vuk Vasić čvrsto, snažno. Ponovo lopta za Pirot. Sada imamo plus 12. Đorđević hvata loptu. Filipović. Dobro, ne može baš sve da prođe. Jovović na drugi obruč. 19. poen Jovovića. Nema koša Dimitrija Đorđevića. Faul je to verovatno bio Đonlića. Ništa ne sviraju sudije. Jovović. Plus 10 ima Pirot. 2.50 do kraja. Jovović. Za tri, nema trojke za goste. Odusto je Stojadinović od skoka. A Filipović ne žuri. Čujete ovaj aplauz. Zaslužili su tu momci u belom. Vuk Vasić. Imaće i dodatno slobodno bacanje. Pa rekao bih, zakucava goste. Mada ima još dva. 26, bolje da ćutim. 2.26, Vuk Vasić,
9 poena. I ima priliku da i on stigne do dvocifrenog učinka. Vuk Vasić Miran, 10. poen, a poruka za sve zvezdaše, oni koji će verovatno gledati Euroligu, odgledajte Pirot, odgledajte snimak ove utakmice. Filipović najbolji u skoku, Đonlić, naravno sada Mira napad, još 10 sekundi, Đonlić, Vuk Vasić, Filipović, 2 sekunde Filipović, nije ovo prošlo, Đonlić, ovo je flopping, mogli su da dosude faul Krtolini, ipak lična greška za Vuka Vasića, 91-78, Sećate se one anegdote, nema veze sa fudbalom, ali kada je Maradona dodao titulu Napoliju na groblju u tom gradu je bilo napisano ono, ne znate šta propuštate, kada je titula došla na San Paolo, neko je na kapi groblja napisao, otkud znate da nismo gledali, ne znam zašto sam to ispričao, ali sećate se Laneta Pustolova. Ou, presrećan sam, neverovatna igra naših momaka, pogodio ovde Filipović zbog tehničke greške, Filipović 21 poena, Marko Stojadinović pogađa na drugoj strani, 80, odnosno 92-80, Dimitrije Đorđević ipak se zadržao, zadržao je dribling, San Đorđević možda je zaslužio da pogodi ovu trojku, Filipović, Đonlić, Đorđević, Đorđević, nema trojke, lopta za goste za Marka Stojadinovića, nema još jednom trojke za njih, Avramović, Stojadinović, greše gosti, Pirot će posle ovog kola imati 7 pobjeda i u narednom kolu gostovati takođe bivšem prvaku Jugoslavije Proleteru iz Zrenjanina, Beci Minja, oni su još 50-ih bili prvaci one stare Jugoslavije, igrali ovde kup protiv Šerpe i naših legendi 50-ih, ali da uživam u ovoj pobedi. Jeste radni dan, jeste vanredno kolo, Vuk Vasić na drugi obruč, pogađa Vuk Vasić, 94-80. Uglješa Radulović hvata loptu, neko popravlja opremu, Vuk Vasić, čujete ovo, čujete ovo. Pirotska publika poznaje košarku, a ovi momci su večeras pokazali da zaslužuju veći budžet grada, da zaslužuju još jedno ili dva pojačanja i da se na proleće borimo za prvo mesto. Čestitaju i Boltić i Slađan Stojković, Markus Pasić u našoj klupi. Neće naši momci ići u napad, 94-80, zaista briljantna pobeda, ne pamtim odavno ovakvu igru naših momaka, koga izdvajati, Dimitrije Đorđević večeras, Vuk Vasić na kraju, Filipović Đonlić standardni, Borko Đorđević, kad je trebalo Uglješa Radulović, u ostalom košarka je timska igra, samo tako se i stiže do pobjeda, a s nestrpljenjem ćemo čekati i povratak Vukićevića,
još ove tri utakmice, vikend gostovanja u Zrenjaninu protiv Proletera i onda poslednja dva kola, ali ovi momci su večeras oduševili sve prisutne u hali Kej. Velika pobeda Pirota protiv velikog rivala, a to daje na težini ovom trijumfu. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali. Daniel Kopi i Borivoje Petrović vas pozdravljaju do narednog susreta. Sutra i repriza ove utakmice. Znam da mnogi gledaju i reprizu, da jedva čekaju, a večeras je zaista bilo uživanje biti uz košarkaše Pirota. Do narednog susreta, doviđenja i svako dobro.